A o situaciji na Kosovu i Metohiji predsjednik Aleksandar Vučić razgovaraju u Loznici sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom. Trećeg dana posete Podrinju Vučić je sa predsjednikom Republike Srpske obišao radove na graničnom prelazu Karakaj i mostu u Malom Zvorniku. Za sutra je najavio razgovore sa građanima, a u vezi sa litijumom. Pitanje od bilateralnog značaja za dve zemlje bila su tema razgovora predsjednika Aleksandra Vučića i ruskog ambasadora Aleksandra Bocan-Harčenka u Loznici. Ruski predstavnik kaže da su svesni teške situacije na Kosmetu. Kosovo biće jedno od najvažnijih, najprioritetnijih pitanja i u toku takozvane ministarske sedmice zasedanje Generalne skupštine UN uskoro, pa i u oktobru očekuje se i specijalno zasedanje Saveta bezbednosti redovno za Kosovo, koje daće priliku i Rusije da iznese svoj principijalan stav. Ono što je za nas važno, razgovarali smo i o, pošto dobro znate koliko nam je Rusija pomagala i po pitanju rezolucije nametnute o Srebrenici i drugim pitanjima o saradnji u Ujedinjenim nacijama i drugim multilateralnim organima i organizacijama, i verujem da ćemo već u kratkom periodu narednom pokazati da postoje pitanja oko kojih možemo da se saglasimo. Tokom posete Podrinju predsjednik Vučić će sutra u popodnevnim časovima sa građanima razgovarati o rudniku litijuma. Kako istakao, prisustvovaće i gosti iz inostranstva. Sutra ćemo da imamo najvažniji razgovor ovde. Sutra ćemo da imamo ljude koji su protiv rudnika, ljude koji su za rudnik. Imaćemo i neke važne ljude iz inostranstva sa kojima ćemo da razgovaramo, da vidimo različite stvari i različite viđenja po tom pitanju, a da vidimo da se svi suočimo. Ali razgovorom, ne sekirama, motkama i ne znam ni ja čime, pošto ljudi u ovoj zemlji će razgovorom da rešavaju stvari i probleme. Tokom dana Vučić je sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom obišao radove na rekonstrukciji mosta na graničnom prelazu Karakaj, za koji kaže da je važna veza sa našim narodom u Bosni i Hercegovini i ističe da će Srbija nastaviti da ulaže u Republici Srpskoj.